أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Veliki je blagoslov uzvišenog Allaha za nas da nam je on omogućio svojom milošću da prihvatimo obećanog Mesiju alejhi salama. On nam je omogućio da vjerujemo i prepoznamo iskrenog sljedbenika od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojeg je on spomenuo u riječima kao naš Mahdi. I ovo je uistinu prikazivanje velike ljubavi i velikog statusa i blizine koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem potvrdio u vezi imama Mahdija govoreći u vezi njega naš Mahdi. Obećani Mesija alejhi salam je rekao u vezi islama da je najbolja religija i nabrojao je one koji su digli laži protiv islama i dokazao je ako bilo koja religija postoji na današnjici, a takva religija uistinu postoji, koja omogućava ljudima da budu blizu uzvišenoga Allaha i koja im pomaže da se riješe grijeha, onda je to zaista jedino islam. Obećani Mesija alejhi salam je održao bezbroj govora i napisao napismeno u vezi terbijata, moralnog treninga, članova njegove zajednice i oni nama služe na svakom koraku kao uputa. Obećani Mesija alejhi salam je savjetovao svoje sljedbenike da ispune zahtjeve bejata i da postanu istiniti vjernici. Zato mi svi bi trebali da imamo uvijek na umu ove riječi obećanog Mesija alejhi salama, jer su one način našeg duhovnog napretka. Kroz njih mi možemo da shvatimo našu vjeru i da nađemo način da postignemo blizinu uzvišenog Allaha i kroz njih mi možemo da nađemo tajne časnog Kur'ana. I kroz njih mi možemo da spoznamo status časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kroz njih mi možemo da popravimo stanje naše vjere i vjerovanja i kroz ovo učenje mi možemo da se popravimo. Kako god, bilo bi vrlo zastrašujuće ako se mi ne okoristimo od ovog blaga kojeg držimo u svojim rukama. Jačina i Božji blagoslovi koji postoje u pisanjima obećanog Mesija alejhi salama ne mogu se naći u bilo čijim drugim riječima. Zaista, zašto bi i bili igdje? Poslije svega obećani Mesija alejhi salam je imam kojeg je poslao uzvišeni Allah na ovom vremenu u službi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da preporodi islam. Također, da pomogne čovječanstvu da postignu blizinu uzvišenog Allaha. Onda je podmorajuće za nas, one koji smo ušli u bejat, zakletvu sa obećanim Mesijom alejhi salamom i njegovu zajednicu, da slušamo njegove riječi i da ih pretvorimo u praksu
i onda da popravimo naše standarde kako je i očekivano od obećanog Mesija alejhi salama. Ja ću sad da predstavim neka pisanja obećanog Mesija alejhi salama koje je postavio kao kodeks i način ponašanja za naš život. Predstavit ću cilj i smjer koji je on nama predstavio. Obećani Mesija alejhi salam nam je rekao koji standard od Ahmedi muslimana i njihovo ponašanje treba da bude. Važnost njihovih riječi se puno više povećao u ovim materijalnim danima, gdje neki od nas se usmjeravamo više prema ovom svijetu i gdje važnost vjeri se ne daje. Prema našem vjerovanju mi sebe nazivamo Ahmedi muslimanima, kako god mnogi praktički nedostaci se pokazuju u nama. Prema pisanjima obećanog Mesija alejhi salama svaka osoba je u stanju da analizira svoje osobito stanje, gdje su u ovom trenutku i gdje trebaju da budu. Također, šta je bogobojaznost i koji je standard bogobojaznosti? Šta je vrlina i koji je standard vrline? I koje su naše dužnosti? U vezi ovoga obećani Mesija alejhi salam jedne prilike je rekao: što se tiče bogobojaznosti, uzvišeni Allah mnogo puta je rekao: ja ejuhellezine amenu takullahe, što znači o vi koji vjerujete, bojite se Allaha. Dalje uzvišeni Allah je također rekao: inna Allahe melezine takau velezine hum muhsinun, što znači zaista Allah je sa onima koji su bogobojazni i rade dobro. Obećani Mesija alejhi salam dalje piše: držite se podalje od razvrata i grijeha, jer i to je bogobojaznost, da se držite što dalje od ovih. Dalje nastavlja: mahsinun, oni koji rade dobro, oni koji ne samo da se klone razvrata i grijeha, oni također rade dobra djela, puna vrlina. Dodatno ovome uzvišeni Allah je rekao: lillezine ahsenu husna, to jeste oni rade dobra djela na najbolji mogući način. Obećani Mesija alejhi salam dalje govori: ja sam mnogo puta dobio sljedeću objavu: inna Allahe mellezine takau vellezine hum muhsinun, što znači Allah je uz one koji su bogobojazni i koji rade dobro. Obećani Mesija kaže: ja sam dobio ovu objavu puno puta. Ni sam ne znam koliki je broj. Jedino Allah zna da li mi je objavio ovo 1000 puta. On dalje govori: svrha ovoga je da džemat shvati da se ne veseli samo radi toga da su ušli u ovu zajednicu ili da su zadovoljni površinskom tvrdnjom vjerovanja. Kako god, jedino ćete dobiti pomoć uzvišenog Gospodara kad usvojite istinsku bogobojaznost i kad budete radili dobra djela. Obećani Mesija alejhi salam dalje navodi: osoba ne bi trebala da se ponosi samo radi toga što ne radi blud ili što nije ubila nekoga ili ukrala nešto. Obećani Mesija alejhi salam kaže: da li postoji ikakva odličnost da osoba se kloni zla? Činjenica da se mi klonimo ovoga nema nikakvog značenja. Obećani Mesija alejhi salam dalje govori: istina ovome je i zašto ne treba da se ponosimo radi ovoga. Zbog toga što je ova osoba svjesna ako uradi krađu prema zakonu, otići će u zatvor. Obećani Mesija alejhi salam kaže: Islam ne želi jedino od nas da se klonimo loših dijela. Ovo nije sveukupnost Islama. Radije dok osoba se ne bude klonila grijeha i radila dobra djela, neće moći da opstane u duhovnom svijetu. Dobra djela služe kao hrana
Isto kao što osoba nije u stanju da preživi bez hrane, na isti način nije u stanju da preživi bez dobrih dijela. Zato klonite se grijeha, a usvojite dobre vrline, jer ovo će vam dati duhovni život. Neki grijesi su takvi da se osoba nije ni u stanju da ih prepozna. Kako god vrijeme dođe da i radi ovih dijela osoba bude zaustavljena od uzvišenog Allaha. U vezi ovoga obećani Mesija alejhi selam kaže: neki grijesi su istaknuti kao laž, blud, izdaja nekoga, davanje lažnih tvrdnji, lišavanje prava drugih, širk, pripisivanje druga Allahu i tako dalje. Kako god, neki grijesi su vrlo skriveni i osoba i ne shvati kad se uplela u njih. Počinje kao mladi čovjek i postane star, ali u tom periodu i nije svjestan da radi te grijehe. Život mu prođe u radnji tih grijeha, on o njima misli da su mali i nevažni, ali ne shvata. Obećani Mesija alejhi selam je naveo ove grijehe kao na primjer: kad se osoba uvijek žali u vezi nečega ili žali u vezi nekih malih stvari koje su nevažne, ili trača priča o drugima. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ovi ljudi smatraju ovo toliko nevažnim, gdje je časni Kur'an naveo da ovo ima veliku važnost. Ovi mali nevažni aspekti kao žaljenje u vezi nečega se pretvore u tračanje i radi ovoga časni Kur'an je rekao da ima veliko značenje. Uzvišeni Allah je rekao: da li bi iko od vas želio da jede mrtvo meso svog brata? To jeste, Allah je nezadovoljan da osoba izgovara riječi koje će da ponize njegovog brata. Zbog toga je uzvišeni Allah rekao: da li bi iko od vas želio da jede meso mrtvog brata? Obećani Mesija alejhi selam kaže: uzvišeni Allah je nezadovoljan da osoba izgovara ovakve riječi i da povrijedi svog brata. Drugim riječima, ne bi trebali da izgovaramo ovakve riječi koje su riječi uvijek nezadovoljstva u vezi nečega i one postaju tračevi. Razlog zašto ljudi se naljute jedni na druge, onda dođe i do toga gdje ta osoba i fizički želi da naudi toj osobi. Obećani Mesija alejhi selam onda govori da govorimo o svojoj braći, učinit će nas drskim ili će stvoriti tajnu mržnju u toj osobi. Ovo su sve forme loših navika. Obećani Mesija alejhi selam kaže: slično je stanje škrtosti i ljutnje, jer su ovo sve loše stvari. Da budete pohlepni i ljuti su sve loša djela. Onda prema naređenju uzvišenog Allaha prvi korak je da se čuvamo ovoga i da nastavimo da se čuvamo svakog oblika grijeha. Da li ti grijesi bili povezani sa očima, ušima, rukama i nogama, moramo se kloniti grijeha koji se mogu dogoditi kroz bilo koje od ovih navedenih. Kao što je Allah rekao: la takfu ma lejse leke bihi ilm, inne sema vel besare vel fuade, kullu ulaike kane anhu mas'ula. I ne slijedite ono o čemu nemate znanja. Zaista će uho i oko i srce svi biti pitani. Kad osoba poslije smrti bude ispred uzvišenog Allaha, svi dijelovi tijela će biti pitani. Obećani Mesija alejhi selam govori: mnoga zla se stvore inače kad počnemo da mislimo loše o drugima, kao na primjer da čujemo nešto o nekome pa da odmah povjerujemo da je to istina i da ne provjerimo. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ovo je vrlo loša navika. Ne dozvolite da ništa što niste apsolutno sigurni u vezi toga da se ukorijeni u vaš život. I ovo je princip koji će da vas sačuva.
da ikad i pomislite loše o drugima, jer osoba nikad ne treba da dozvoli da bilo šta ima utjecaj na njegovo srce, ako nije siguran u istinitost toga, niti bi trebao da govori o tome. Obećani Mesija a.s. je rekao kako je moćan ovaj princip, jer mnogi ljudi su prevareni njihovim jezikom. I ako bi mi ovo zaustavili i ne budemo mislili loše o drugima, onda pola svađa i nemira u našem društvu bi bilo eliminisano, a jedinstvo i harmonija bi se stvorila. Obećani Mesija a.s. kaže i na ovom svijetu možemo da vidimo da mnogi ljudima dođe kraj radi njihovog jezika, radi kojeg su osramoćeni i prođu kroz mnoge poteškoće. Nešto kažu u sudu i ako se dokaže da je laž, budu osramoćeni. Zbog toga je bolje da ne mislimo loše o drugima i da uvijek mislimo pozitivno o njima. Ako nešto čujete o nečemu, onda to ispitajte, jer ljudi su slabi i stvari uđu u naša srca, ali ako i mi odbijemo, onda uzvišeni Allah to oprosti. Kad god uzvišeni Allah nas neće držati odgovornim radi misli koje smo samo pomislili, on samo će nas držati odgovornim ako nešto uradimo povodom njih. Kako uzvišeni Allah nas drži odgovornim za nešto, obećani Mesija a.s. govori: nema kazne za misli koje prođu kroz naš kao na primjer, ako neko želi da postigne neko bogatstvo, iako je to žudnja i pohlepa, ali samo da žudimo za tim, to nije dovoljno da bi bili kažnjeni. Kako god, ako imate te misli i onda počnete da radite stvari koje su zabranjene da bi postigli to, kao na primjer da zaobilazite plaćanje poreza državi, ili što se tiče džemata, ako ne platite svoju članarinu prema svojoj zaradi i ako sakrijete istinu, onda će vas Allah držati odgovornim. Onda imamo mnoge primjere da zarada tih ljudi koji ne kažu iskreno i smanje svoj iznos da bi plaćali manji porez ili čendu u džematu, njihova zarada se smanji radi toga. Obećani Mesija a.s. dalje govori: onda ovo postaje grijeh za koji ćete biti pitani kad svoje planove pretvorite u djela i kad se koristite lažima i varanjem. Kad osoba koja ima svoj biznis ili tako nešto skuje plan i onda to uradi, onda postaje odgovorna za to. Ovi grijesi su inače ignorisani od ljudi, ali ono postaje njihovo uništenje. Generalno ljudi postignu da se klone velikih i jasnih grijeha. Obećani Mesija a.s. govori: mnogi ljudi nikad ne ubiju nikoga, niti opljačkaju nekoga. I oni se sačuvaju ovih velikih grijeha, kao što su ovi. Ali pitanje stoji koliko od njih se konstantno ne žale u vezi nečega, ili ne tračaju o drugima, ili ne sumnjaju druge, i koliko je njih da ne povrijede osjećanja svog brata sa svojim riječima, koliko je njih koji ne govore laži. Sad imamo raznih laži, ali uzvišeni Allah nam je naredio i najmanje laži da se klonimo i da smo potpuno iskreni i govorimo istinu u svemu što radimo. Obećani Mesija a.s. govori koliko je ljudi koji ne učine ništa iz tih loših misli. On onda kaže: mogu da kažem sa punom sigurnosti da je vrlo malo onih koji se ne žale, koji nemaju sumnju u druge, koji ne lažu o drugima i koji nikad nemaju loše misli. Obećani Mesija a.s. vrlo je malo ljudi koji se brinu o ovome stvarima i koji se boje uzvišenog Allaha. Oni koji se klone ovih stvari to rade radi straha prema uzvišenom Allahu. Inače, obećani Mesija a.s. kaže: postoje mnogi koji često lažu i žale se u vezi drugih, i kad
sjede sa svojim prijateljima, povređuju svoju slabiju braću na mnoge načine. Razmislite o svojim skupovima i shvatit ćete da je na njima puno tračanja, pričanja o drugima, uvreda i preuveličavanje. I ljudi se ismijavaju. Ovo je nešto što stvara mržnju među ljudima. Zbog ovoga, standard dobrih dijela je da se sklonimo od svega onoga što vjerniku ne doliči. Obećani Mesija alejhi selam onda govori, uzvišeni Allah naređuje: prvi korak da razvijemo svoju takvu, to jeste bogobojaznost. On dalje nastavlja i kaže: ja ne mogu da idem u sve detalje loših dijela, ali časni Kur'an je pun naređenja šta treba da radimo, a šta ne, od početka do kraja. Ove stvari su detaljno opisane u časnom Kur'anu. Mu'min, vjernik, treba da se trudi da razumi Kur'an. Obećani Mesija alejhi selam dalje nastavlja: u Kur'anu postoji 700 i više grana ovih naređenja, ali ukratko želim da vam kažem da je kompletno nedozvoljavajuće od uzvišenog Allaha da vi pravite nered na zemlji. Uzvišeni Allah želi da uspostavi jedinstvo na ovom svijetu. Osoba koja povrijedi svog brata i uradi mu nepravdu je neprijatelj jedinstva. I ovako ponašanje ne može donijeti bratstvo, ljubav i jedinstvo. Obećani Mesija alejhi selam onda kaže: istinito jedinstvo nije moguće ako se ovakve stvari ne ukinu. Zato bogobojaznost je prvi korak i ovo je blagoslov da smo jedan džemat, jedna zajednica da bi stvorili jedinstvo. I ovo je svrha dolaska obećanog Mesija alejhi selama. I ovo je svrha dolaska imama Mahdija da ujedini muslimane pod jednom rukom i da napravi jedan umet. Obećani Mesija alejhi selam kaže: možemo da vidimo kad ljudi sjede u otmjenijem skupu. Inače, njihova srca su zadovoljna i osjećaju se dobro. Kao na primjer kad slušaju lijep govor. Kao što sad slušate ovu hudbu. Mnogi ljudi sjede ovdje i mnogi su zadovoljni. I ja dobijem dosta pisama poslije koji mi govore kako su dirnuti radi ovoga. Kako god obećani Mesija alejhi selam kaže: kad odu sa skupa i vrate se svojim prijateljima, vraćaju se na staro i zaborave sve što su čuli na ovim skupovima. Zato ja kažem, mi moramo da ponovimo sve stvari često, da bi bili podsjećeni na njih ako zaboravimo. Obećani Mesija dalje govori: morate da se klonite, da idete starim putem i vraćate se na stari način života. Odmaknite se od skupa ili društva koje vam daje da se ponašate na takav način i treba da budete svjesni svih detalja ovih loših dijela, jer je podmoranje da imate znanje o onome prema čemu idete. Značenje ovoga: ako vi želite nešto i žudite za tim, onda morate imati potpuno znanje o tome. Šta vi želite, da li to bilo dobro ili loše? Tako, ako je dobro, da možemo da prihvatimo, a ako je loše, da se klonimo toga. Obećani Mesija alejhi selam kaže: kako možete postići nešto ako ne znate šta je to? Časni Kur'an nam daje sve detalje, zato čitajte Kur'an redovno i ponavljajte ga kad završite. Zabilježite sva djela koja časni Kur'an navodi da su loša i onda trebate da ih nikad ne uradite uz pomoć uzvišenog Allaha. Obećani Mesija alejhi selam kaže da se klonimo loših djela je prvi stepen takve bogobojaznosti. I uzvišeni Allah će da vam pomogne da ne radite loša djela ako se vi potrudite. I onda ćete biti blagoslovljeni sa kamfor pićem, koje će učiniti da ova želja za lošim djelima nestane. Doktori kažu da kamfor smanjuje emocije i da se kamfor zbog
ovoga također stavlja u lijekove. Obećani Mesija a.s. ovdje govori u kontekstu duhovnih bolesti, da se klonite loših dijela je komfor piće za vas. Razhladit će vašu potrebu da griješite i učinit će da želja za grijehom nestane. Poslije jedino ćete da radite dobra djela, ali ako vi ne usvojite bogobojaznost, ovo piće vam neće biti dato, niti će vaše molitve biti uslišane. Ako želite da vaši namazi i molitve budu uslišane, onda se morate kloniti zla i raditi dobra djela, jer ovo je bogobojaznost. Da bi molitve bile primljene, ovo je podmorajuće, jer uzvišeni Allah govori: Innema yatakabbelullahu minel muttaqi, što znači uistinu Allah prima molitve bogobojaznih. Apsolutno je istina da su molitve i post bogobojaznih primljeni. Šta je prihvatanje ovog obožavanja i šta se time podrazumijeva? Dok je objašnjavao ovo, obećani Mesija a.s. kaže: prihvatanje molitve znači da efekti i blagoslovi molitve onog koji se moli su podareni toj osobi. Dok god ovi efekti i blagoslovi nisu samo da bi se osoba pokazala. Koje benefite te molitve mogu da imaju kad osoba klanja svoje namaze u džamiji, a onda ode i kritikuje druge i žali se u vezi njih? Ljudi često pitaju kako da znamo da li Allah primio naše molitve. Znak za ovo je da osoba poslije namaza vidi da li i dalje radi najmanja i najviša loša djela. Ako mi razvijamo mržnju prema lošim djelima, ako mi sve više se okrećemo dobrim djelima i istini, ako ne, onda naše molitve su samo pretvaranje i pokazivanje drugima. Obećani Mesija a.s. kaže: ljudi se mole u džamiji, a onda u isto vrijeme počnu da kritikuju druge i misle loše o drugima i govore ružne stvari o drugima i nepovjerljivi su. Hazur kaže: službenici u džematu bi trebali da obrate veliku pažnju na ovo. Oni ne bi trebali da prepričavaju šta se desilo u toku odbornog sastanka u džematu svojim članovima porodice, niti bilo kome ko nije direktno povezan u vezi toga. Mnogi problemi se dese kad neke važne vijesti se prošire drugima koji uopšte nemaju ništa s njima. Onda ljubomora se pokazuje zbog statusa drugih i nečija čast se napada. Obećani Mesija a.s. kaže: ako se neko bavi ovakvim zlom, onda njegove molitve mu nemaju koristi. Postoje mnogi mladi ljudi od kojih ja saznajem osobno da vide razne stvari u službenicima džemata i starijim i onda ih polako to učini da se udaljuju od džemata. Onda se odmaknu od džamije, onda i prestanu da obavljaju namaz i molitve i na kraju odu daleko od Boga. Zato ovakve molitve ne samo da nemaju koristi za tu osobu, ali oni također štete drugima. Ako mi želimo da sačuvamo buduće generacije, onda prvo službenici u džematu i stariji moraju da usvoje bogobojaznost. Obećani Mesija a.s. dalje kaže: prva poteškoća kad čovjek želi da postane istinski vjernik jeste da se kloni zla. I ovo je takva također, što znači ovo je bogobojaznost. Druge prilike obećani Mesija a.s. kaže: imajte na umu također da bogobojaznost ne znači da se klonimo velikih grijeha. Radije moramo se kloniti svakog grijeha. Na primjer, da sjedite na skupu ili društvu gdje se drugi ismijavaju na ružan način. Na skupu gdje se Bog ili njegov poslanik
ismijava ili čast brata se ugrožava, iako niste bliski sa tom osobom, jer prema Allahu to je i dalje grijeh. Da sjedite u takvom društvu i slušate taj govor je grijeh. Iako vi ništa ne govorite u vezi te osobe, zašto onda da to i slušate? Ovo su osobine ljudi koji imaju bolest u njihovom srcu, jer da su oni svjesni realnosti grijeha, zašto bi onda oni to radili? I zašto bi sjedili u takvom društvu i slušali taj govor? Obećani Mesija alejhiselam dalje kaže: zapamtite da onaj koji sjedi i sluša takav govor je isti kao onaj koji govori. Oni koji to govore su odgovorni za kaznu. Očito zaslužuju da budu kažnjeni, jer su učinili grijeh. Kako god, oni koji sjede i slušaju taj govor su također spremni za kaznu, jer su počinili grijeh. I oni će biti krivi i otići će sa pravog puta kao rezultat ovoga. Obećani Mesija alejhiselam govori: dobro slušajte ovo i dobro razmislite o učenju iz časnog Kur'ana, jer je naređenje od Allaha i čvrsto ovo držite na umu. Zato oni koji sjede i slušaju govor će biti pitani pred uzvišenim Allahom. Obećani Mesija alejhiselam dalje objašnjava da vjernik nije sretan zato što nije uradio grijeh. Ovo sam spomenuo ranije također. Ovo je osobina od ljudi iz drugih religija i ljudi generalno, da ne rade grijehe. Onda obećani Mesija alejhiselam kaže: imaju Hindusi, kršćani i ljudi iz raznih nacija koji ne griješe, kao na primjer ne lažu, ne uzimaju prava drugih ljudi, ne uzimaju zajam da ga ne vrate. Oni vrate njihov zajam i vrlo su aktivni u socijalnim poslovima, ali uzvišeni Allah kaže da on nije zadovoljan sa onim koji se samo klone grijeha. Naravno, moramo se kloniti grijeha, ali paralelno tome moramo da radimo dobra djela. I bez ovoga nema spasa. Onaj koji je ponosan zato što nije učinio grijeh, nije mudar. Islam ne čini da čovjek samo uđe u vjeru, zaista Islam traži da čini obadvoje. To jeste da se kloni velikog grijeha i da radi dobra djela sa svim mogućnostima. Ako osoba ne posjeduje obadvoje, onda ne može da postigne istinski spas. Obećani Mesija alejhiselam onda kaže: ja tražim od svoje zajednice da nadmaši u bogobojaznosti i ispravnosti. Onda će uzvišeni Allah da bude sa vama. U Kur'anu stoji: zaista Allah je sa onima koji su bogobojazni i oni koji rade dobro. Obećani Mesija alejhiselam dalje kaže: imajte na umu, ako vi ne usvojite bogobojaznost i radite dobra djela koja se očekuju od vas, onda ćete vi biti prvi koji ćete biti uništeni od uzvišenog Allaha, jer vi ste prihvatili istinu, ali ste je negirali vašom praksom. To jeste, vi ste prihvatili imama vremena i tvrdite da ste bolji od svih muslimana i idete putem dobrih djela, ali u realnosti ako vi ne posjedujete bogobojaznost, onda ste vi u poricanju. Zbog toga nikad se ne oslanjajte na ovo i nemojte biti ponosni jer ste uzeli bejat, zakletvu. Sve dok u potpunosti ne usvojite bogobojaznost, nećete biti spašeni. Uzvišeni Allah nema pripadanja ni sa kim, niti on treba ničiju pomoć. Oni koji se protive nama, i oni su njegova stvorenja kao što ste i vi. Protivnici su Božja stvorenja kao i vi. Vaša tvrdnja
da pripadate nekoj religiji vam neće biti od pomoći ako vaša djela i vjerovanje nisu u skladu s tim. Ako je vjerovanje od drugih muslimana da je Bog jedan i da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem hatamun nebijin, pečat poslanstva, i da je Kur'an zadnji šerijat, to jeste zadnji zakon, i mi također vjerujemo kao i oni. Kako god, ako vaše riječi i djela se ne poklapaju, onda vaše vjerovanje nema koristi. Zato realnost je da mi ovo trebamo da se trudimo i da postignemo. Nije dovoljno samo prihvatiti islam ili samo postati Ahmedi. Radije moramo se oblikovati prema naređenjima uzvišenog Allaha i da postanemo istinski vjernici kao što uzvišeni Allah očekuje od nas. Obećani Mesija alejhi salam dalje kaže: Allah očekuje od vas da pokažete praktičnu istinu, to jeste da pokažete istinitost preko svojih djela, tako da vaš uzvišeni Allah vas podržava. Ako postanete nemarni da pokazujete milost prema Allahovim stvorenjima, pažnju i dobra djela, saosjećanje s njima i poniznost, ja sam siguran da ovakva zajednica će da nestane i ja sam ovo rekao mnogo puta. Obećani Mesija alejhi salam kaže: u vrijeme Musa alejhi salama, uprkos što je Musa alejhi salam bio među svojim ljudima, oni nisu obraćali pažnju prema naređenjima uzvišenog Allaha. Kao rezultat bili su kažnjeni sa grmljavinom i munjom. Obećani Mesija alejhi salam dalje kaže: da li vi vjerujete da ako samo date bejat meni, da ćete biti spašeni? Onda, savjetujući zajednicu da daju prednost religiji na ovosvjetskim stvarima, obećani Mesija alejhi salam kaže: ja navodim primjere ashaba i rekao je: nije lahka stvar da usvojite ponašanje gdje ste spremni da žrtvujete ovosvjetske stvari radi vjere i da usvojite bogobojaznost radi uzvišenog Allaha. Obećani Mesija alejhi selam kaže: kakav su nam primjer ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi selam pokazali. Oni su bili spremni da daju svoj život radi uzvišenog Allaha. Ovo je unutrašnje stanje koje moramo da razvijemo. I nije mala stvar dati svoj život na Allahovom putu. Kako god, ashabi časnog poslanika su lahko ispunjavali ovo kad im je naređeno da daju svoje živote na Allahovom putu. Ovaj svijet ni ništa ih nije zaustavilo. Zato je podmorajuće da vi date prednost vjeri preko svega ovosvjetskog. Hazur kaže: ja sam u zadnjim sedmicama navodio o životima ashaba i vidjeli smo kakvi su njihovi primjeri bili i kako su se oni žrtvovali radi vjere i kako su nadmašili u bogobojaznosti i u obožavanju. Radi ovoga oni služe kao primjer za nas, u vezi kojih je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: moji ashabi su kao zvijezde, koju god od njih odlučite da pratite, oni će vas uputiti na pravi put. Ovako ashabi služe kao odličan primjer za nas. Obećani Mesija alejhi salam kaže: onaj koji samo žudi da dobije ovo svjetska blaga i pridruži se mojoj zajednici, ta osoba u očima uzvišenog Allaha neće biti ubrojana u moju zajednicu.
Jedino ona osoba koja zaboravi na ovaj svijet će biti član ove zajednice. Obećani Mesija alejselam je pojasnio ovo i rekao: niko ne misli da ostavljajući materijalizam će propasti. Misao da osoba koja je naklonjena ovom svijetu će propasti i da će odvesti druge sa pravog puta. Obećani Mesija alejselam kaže da onaj koji je blizak Allahu, Allah nikad neće dopustiti da ta osoba propadne. Radije uzvišeni Allah postaje njegov čuvar. Uzvišeni Allah je najčasniji i kogod ostavi išta da bi hodio Allahovim putem, on će da otkrije tu istu stvar na svom putu. Ja vam iskreno govorim da Allah zaista jedino voli one ljude koji se ponašaju prema njegovim naređenjima i potomci ovih ljudi će biti blagoslovljeni. Nikad se nije dogodilo, niti će se ikad dogoditi, da osoba koja potpuno je poslušna Allahu doživi propast, niti njegovi potomci. Jedino životi od onih su uništeni koji napuste Allaha radi materijalizma i radi ovog svijeta. Zar nije istina da je sve u Božijim rukama? Bez Allaha niti može iko da osvoji bilo koji sudski proces, niti bilo koji uspjeh, niti mogu da osjete lahkoću i sreću. Obećani Mesija alejselam dalje govori: vrlo je moguće da osoba zaradi dosta blaga, ali ko će mu garantovati da poslije njegove smrti njegovoj supruzi i djeci to blago će biti od koristi? Imamo puno primjera da svijet ode u propast. Obećani Mesija alejselam kaže: razmislite o mojim riječima i onda učinite da se promijenite. On dalje kaže: koje god hvale su usmjerene prema Ahmedija zajednici ili Ahmedi muslimanima, to je jedino rezultat od Allahovog atributa satar, što znači onaj koji krije grijehe. Kako god, kad iskušenje zadesi osobu i to iskušenje otkrije greške te osobe, onda bolest u njegovom srcu se raširi i ta osoba doživi propast. Standard pobožnosti i dobrih dijela u vremenu obećanog Mesija alejselama o kojem on govori ovdje su bili dosta viši nego na današnjici, ali i tad obećani Mesija alejselam je imao čežnju u njegovom srcu. Danas mi znamo naše stanje i trebamo da ga analiziramo. Koje su naše tvrdnje i koje je naš standard pobožnosti? Dalje, objašnjavajući ko je istinski vjernik, obećani Mesija alejselam kaže: uvijek zapamtite u očima uzvišenog Allaha, vjernik koji istinski uđe u ovu zajednicu je ta osoba koja daje prednost vjeri nad ovim svijetom, isto kao što potvrde u riječima bejata. Ako poslije daju prednost ovom svijetu, oni prekidaju svoju zakletvu i prema Allahu oni su grešni. Obećani Mesija alejselam onda kaže: morate zapamtiti, dok god praksu ne popravite, riječi ne znače ništa i samo su izgovorene izjave. Istinska vjera je nešto što probode srce i daje testament kroz fizička djela. Hazreti Ebu Bekr i drugi ashabi radijallahu anhu su imali istinsku vjeru, jer su žrtvovali svu imovinu, čak i svoje živote na Allahovom putu bez imalo razmišljanja. Obećani Mesija dalje kaže: ja se uvijek zapitam i razmišljam
o časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i probudi se u mom srcu kako su blagoslovljeni ovi ashabi bili, koji je efekat blagoslovljeno stanje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem uticalo na njih, da je diglo njihovu naciju na toliki veliki status. Razmislite njihovo početno stanje i stanje gdje ih je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzdigao. Njihovo stanje je da su se upuštali u svaki grijeh, kao da je to bilo majkino mlijeko za dijete. Radili su svaki čin zla, krali su, pili alkohol, radili blud. Ukratko, nema grijeha kojem se oni nisu prepustali. Kako god, uticaj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegov moralni trening je imao toliki utisak na njih, da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah, Allah fi ashabi, što znači da su uklonili odjeću običnih ljudi i postali manifestacija atributa uzvišenog Allaha. Postali su kao meleci i ponašali bi se upravo na način na koji im je bilo naređeno. Stanje ashaba je bilo da sva njihova žudnja je bila kompletno uništena. Obećani Mesija alejhi selam kaže: kad uzmete bejat, zakletvu, svaki Ahmedi mora da postane kao jaka grana zajednice, i u vrijeme obećanog Mesije alejhi selama on nas je savjetovao da ostanemo uz instituciju hilafeta koji će doći poslije njega, jer ovo će biti institucija koja je vječna. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže da grana koja nije uz drvo se osuši i otpada, i ta osoba koja ima iskrenu vjeru nikad se ne brine u vezi materijalizma, i uprkos tome data im je sva materijalna mogućnost. Blagoslovljen je onaj koji da prednost vjeri preko ovosvjetskih stvari. Kako god, oni koji daju prednost ovom svijetu preko vjere, oni su ti koji su tijelo bez života i nikad neće vidjeti istinsku Božju ljubav. Osoba može dobiti samo korist od svog bejata kad da prednost vjeri i nastavi da radi na poboljšanju. Bejat je zrno koje je usađeno na ovaj dan, iako farmer je zadovoljan da je postigao sve, stavljajući to sjeme u zemlju, ali ne uradi druge stvari koje su potrebne da bi dobio plod. Da li mi možemo da kažemo da takav farmer može da očekuje plod od takvog truda? Ovdje u okolini su sve polja i farme, i mnogi koji ste došli ovdje preko azila su došli sa sela. Onda oni znaju, ako posade sjeme, a ne pobrinu se za uzgoj, kako onda da se nađu plodovi? Vi svi koji ste se doselili ovdje, sad je vaše stanje bolje i vi ste slobodni da praktikujete svoju vjeru i možete slobodno da klanjate svoje namaze i ništa vam se ne smeta da praktikujete svoju religiju. Onda je vrlo važno za svakog Ahmedija, pogotovo vas koji ste došli iz Pakistana. Svi vi morate da radite na tome da date prednost vjeri preko bilo kojih ovosvjetskih stvari i morate dati sve od sebe da se ponašate prema naređenjima uzvišenog Allaha. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: onaj ko ne čuva svoj voćnjak ili svoje polje, sigurno će da propadne. Osoba koja je dobar farmer radi na tome da zaštiti svoje plodove. Tako svi mi smo usadili sjeme. Obećani Mesija alejhi selam je objasnio ovo ljudima koji su bili ispred njega, a danas mi smo ti kojima se ovo govori. I tako mi smo posadili sjeme kad smo prihvatili Ahmedijat. Kako god, jedino uzvišeni Allah zna šta je kome suđeno, ali uspješan je onaj ko čuva ovo sjeme i moli se za njegov napredak. Na primjer, osoba treba da vidi poboljšanje u njenim molitvama. Trebaju da skrenu pažnju svojim namazima. Nije dovoljno samo izgraditi džamiju.
moramo dati sve od sebe da ispunimo dužnosti prema džamiji. Onda još želim da navedem savjet koji je obećani Mesija alejhi selam dao zajednici i rekao je: na današnjici svijet se uništava, širk, pripisivanje partnera Allahu i inovacije i mnoge forme korupcije su se pojavile. Obećanje koje dajete kad uzimate bejat da ćete dati prednost vjeri preko svih ovosvjetskih stvari je zakletva koju dajete pred uzvišenim Allahom. Zato morate da budete istrajni u ovoj zakletvi do smrti. Drugačije smatrajte sebe da niste uzeli bejat. Kako god, ako ostanete iskreni ovoj zakletvi, uzvišeni Allah će blagosloviti vašu vjeru. I ovo svjetske stvari također. Usvojite bogobojaznost prema volji uzvišenog Allaha. Prolazimo kroz teška vremena gdje Božja kazna se spušta. Onaj ko se ponaša prema volji uzvišenog Allaha, on daje milost na svoju dušu i svoje potomke. Ako razmislite prema Božjoj kazni, što je obećani Mesija alejhi selam spomenuo da se spušta, možemo da vidimo da svijet nikad nije doživio više zemljotresa i nevremena kao u zadnjih 100 godina. Čak i ovdje u Americi razna nevremena se dešavaju. I rečeno je da ovakvo nešto se nije desilo u zadnjih 500 ili 100 ili nekoliko decenija. Zato moramo da razmislimo u vezi ovoga. Ovo svjetski ljudi ne shvataju ovo, ali mi znamo da je ovo manifestacija od nezadovoljstva uzvišenog Allaha. I obećani Mesija alejhi selam nas je upozorio o ovome. I mi moramo da povedemo pažnju prema našoj reformaciji. I mi moramo da kažemo svijetu da ove nepogode nisu obična nevremena. Radije one su predskazane 100 godina prije. I sada jedini način da budemo spašeni od njih je da se čovjek vrati uzvišenom Allahu. Ako ne obratimo pažnju ovome sad, bit će nemoguće da se spasimo od njih. Slično, čovjek je sam stvorio mnoge druge nerede samom sebi, kao što su ratovi i okrutnosti koje rade jedni drugima. Zaključak ovoga će biti kad okrutnosti dostignu najveći vrh prema uzvišenom Allahu, iako mi mislimo da su dostigle taj vrh na današnjici. Ali kako god, prema uzvišenom Allahu, kad se to desi, te nacije koje rade ove okrutnosti će biti uništene od uzvišenog Allaha. Jedino oni ljudi će biti sačuvani u vezi koji je obećani Mesija alejhi selam rekao u jednom od njegovih kasida, da postoji vatra, ali jedino oni će da budu zaštićeni koji imaju ljubav prema svemogućem Allahu. Zato povedite veliku pažnju na ovo, da bi sačuvali sebe i svijet. Što više moramo da učinimo sve od sebe da razumimo kako možemo da postignemo ovo. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: osoba jede hljeb i nastavi dok ne osjeti da mu je stomak pun. Ako pojede mali komadić, da li će biti u stanju da ne bude gladan? Sigurno da neće. Ako popijete kap vode, to vas neće spasiti i na kraju ćete da umrete. On dalje govori, da bi sačuvali svoj život morate minimalno jesti i piti, da bi opstali. Drugačije ne možete preživjeti. Ovo isto kad gledamo na vjeru. Ako ne usvojimo minimalnu potrebu duhovnosti, ne možemo opstati. Vjera, bogobojaznost se moraju ispunjavati na isti način, kao što brinemo za piće i hranu. Znači, jedemo i pijemo dok smo zadovoljni. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: zapamtite da postoje naređenja uzvišenog Allaha. I ako ih ne ispunjavate, isto je kao da nijedno naređenje niste ispunili. Ako date dio šejtanu, a dio uzvišenom Allahu, znajte da uzvišeni Allah ne voli da dijeli ono što je trebalo da bude u potpunosti njegovo. Ova zajednica je započeta tako da je osoba bliska uzvišenom Allahu. Iako je veliki poduhvat da osoba ovo postigne
i da bude blizu uzvišenog Allaha. Doživi ovo svjetsku smrt, ali na kraju vi također dobijete novi život, radeći ova djela. Onaj ko napusti šejtanska posla postaje blagoslovljena osoba i njegova duša i kuća i cijeli grad dobije te blagoslove. Kako god, ako osoba usvoji samo mali dio ovoga, onda neće postići ove blagoslove, dok praktično ne bude pokazivala svoj bejat. Taj bejat nema nikakvo značenje ako tvrdite riječima nekome, a praktično ništa ne pokazujete. Ta osoba neće biti zadovoljna. Isti je slučaj sa uzvišenim Allahom. Njegova čast je daleko veća od bilo čije. Zar onda može da bude moguće da s jedne strane ste mu poslušni, a s druge strane slušate njegove neprijatelje? Ovo se zove licemjerstvo. U ovakvoj situaciji osoba ne treba da brine o bilo kome, već samo o svom bejatu, svojoj zakletvi i da prednost vjeri nad svim. Obećani Mesija alejhiselam kaže: zlo ima dvije vrste. Jedno, da pripisujete druga uzvišenom Allahu i da ne dajete pažnju njegovoj veličini i da ste nemarni prema namazu i poslušnosti prema njemu. Druga vrsta je da ne budete milostivi prema njegovim stvorenjima i da ne ispunite njihova prava. Tako morate se kloniti oba dvije forme ovog zla i ostanite poslušni uzvišenom Allahu i ostanite čvrsti svojoj zakletvi i da ne povrijedite nikoga i razmišljate u vezi časnog Kur'ana. Klonite se svakog skupa gdje se drugi ljudi ponižavaju i ismijavaju. Klanjajte 5 dnevnih namaza. Ukratko, ne ostavljajte ni jedno naređenje uzvišenog Allaha. Držite se do čistoće. Čistite svoja srca od bilo kojeg zla, mržnje i ljubomore. Ovo je što uzvišeni Allah želi od vas. Da nam uzvišeni Allah pomogne da donesemo ove promjene i da ispunimo svoj bejat i da mi budemo oni koji dajemo prednost vjeri preko svega ovo svjetskog i da budemo oni koji prate instrukcije koje nam je obećani Mesija alejhiselam dao i da se brinemo od 10 pravila bejata koje nam govore da smo poslušni svim maruf naređenjima, da nam bude dato da razumimo pravu svrhu poslušnosti uzvišenom Allahu i da postignemo sve standarde i postanemo primaoci blagoslova uzvišenog Allaha koji je on obećao obećanom Mesiji alejhisalamu. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.